Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas oblačno vrijeme sa kišom. U večernjim satima na vrhovima planina moguć je slab snijeg. Maksimalne dnevne vrijednosti zraka kretaće se između 10 i 13 stepeni. U istočnoj i centralnoj Bosni danas nas očekuje realno novembarsko vrijeme. Kišni intervali zadržat će se tokom cijelog dana. Živo u termometru dosegnuće do najviše 14. Podioka, u Goraždu nešto hladnije u Bugojnu i Sarajevu sa 9 stepeni. U Semberi i Posavini subota donosi spuštanje hladnog fronta i razvijanje sekundarnog ciklona. Razvedravanje se prognozira početkom sljedeće sedmice. Temperaturno kretanje od najviše 12 u Bijeljini do najniže 10 stepeni u Doboju. Na zapadu i sjeverozapadu pristiglo je pravo jesenje vrijeme. Očekuju nas padavine praćene blagim vjetrom i nižim temperaturama koje će dosezati do 11. Podioka u Velikoj Kladuši. Pad atmosferskog pritiska na jug naše zemlje donosi pad temperatura. Jutarnja će iznositi maksimalno 7 stepeni, a kako dan bude odmicao, povećat će se do 16 u Mostaru, nešto hladnije u Tomislavgradu sa 9 stepeni. U susjednoj Hrvatskoj pretežno oblačno vrijeme, kiša česta, u Gorju i Dalmaciji obilna. Kišno osvježenje danas je pristiglo u Srbiju. Maksimalna dnevna vrijednost zraka u Nišu sa 20 stepeni. Od gradova iz okruženja izdvajamo Ljubljanu, u kojoj se danas prognozira obilje sunca. Pratili ste vremensku prognozu, hvala na pažnji i ostanite uz program OBN Televizije.